islamska braćo i sestre, dragi prijatelji. Okupili smo se ovdje ispred ove kuće Allahovom dželešanuhu voljom na dan 9. Rabiul Evvel 1416. godine po hidžri. Datum koji će sigurno duboko biti zapisan u historiji Bužima i države Bosne i Hercegovine. Danas iskačamo velikog sina ovoga kraja, čovjeka koji je imao veliko bošnjačko srce, komadanta 505. viteške brigade Izeta Nanića, ako Bog da inša Allah i ta'ala šehida. Ja ne imam riječi u ovom trenutku, niti bilo koje rečenice da bi mogao iskazati svu hrabrost, požrtvovanje i sve one osobine koje su krasile rahmetli Izeta. Mogu vam kazati jedno, da je on kao Allahov dželešanuhu rob, ako Bog da inša Allah i ta'ala, izvršio svoju ovo dunjalučku misiju kao čovjek, kao borac, vojnik, kao starješina, ali vjerujte kao mu'min nada sve. Ja vam kao imam mogu kazati da je prekjučer u petak rahmetli Izet Nanić klanjao džumu namaz u Bužimskoj džamiji, da bi poslije toga ostao još sahat vremena u učenju zikira i veličanja Allaha dželešanuhu, da bi poslije toga postrojio bataljon Hamze, predao im ratnu zastavu i uputio se na borbeni zadatak koji je imao kao komadant i njegova vojska od strane generalštaba da izvrši. Otišao je na zadatak, vratio je se, vidimo. Kažemo, mrtav na našu pamet i razum. Ne, draga braćo i sestre, on je živ. Allah dželešanuhu kaže: i ne recite za oni koji su na Allahovom dželešanuhu putu poginuli da su mrtvi. Ne, oni su živi, ali vi to ne znate. Allah govori da su živi. Draga braćo i sestre, i mi budimo svjesni da je komadant Izet Nanić živ, da treba biti živ među nama u našim srcima i takav da ostane kao legenda ove sredine, ovoga kraja, ovoga Bužima. Zbog toga smo mi ovdje se i okupili, da uputimo dovu Allahu dželešanuhu, da ga zamolimo za af i magfiret, njegove grijehe da oprosti, da mu podari lijep i ugodan kaburski život, lijepi džennet, njegovoj hanumi, djeci, njegovim roditeljima i braći da Allah podari sabura, a nas ovdje okupljene da uputi na pravi put i da krenemo do konačne pobjede kojom je i sam komadant Izet Nanić nastojao i do kraja od sebe maksimum dao i svoj život u borbi za oslobađanje države Bosne i Hercegovine. I na kraju bih vas zamolio, ako je prema nekome nešto dužan ostao, ili nekoga svjesno ili nesvjesno uvrijedio, ili nekome nešto nažao učinio, hoćete li mu halaliti? Hoćemo! I ja mu halalim, proučimo još po jedan elham šerif pred njegovu dušu, lillahi l-fatiha. Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Daj malo prolazi.